Profesor dr. Nenad Filipović smatra da Fond za nauku treba da postane glavni motor pokretanja istraživanja u celoj Srbiji, ali i saradnje sa ostalim vrhunskim istraživačima u svetu, zatim da omogući bližu saradnju nauke i privrede, da poveća svoju vidljivost kod ostalih međunarodnih fondova za nauku i da postane dominantan izvor finansiranja nauke ne samo u Srbiji, nego i u celom regionu. Naravno, povećanje i fondova koji finansiraju ta istraživanja i pre svega da se napravi i neka jako dobra saradnja, već postoji taj program Dijaspore, koji je, ja mislim, veoma bitan, da bismo na neki način privukli i naše ljude koji žive i rade u inostranstvu, koji se takođe veoma ozbiljno bave istraživanjima i veoma su poznati, i da na taj način i oni doprinesu, odnosno mi sa njima i oni sa nama, da doprinesu vidljivosti naših istraživanja i da poboljšaju uslove istraživača u Srbiji. Profesor dr. Filipović je prepoznat kao vodeći stručnjak u oblasti primenjene mehanike, bioinženjeringa i informatičkih tehnologija sa naučnim i istraživačkim dostignućima na međunarodnom nivou. Trenutno ima najviše vođenih međunarodnih naučnih projekata u celom regionu. Autor je više od 200 radova u međunarodnim časopisima, 5 monografija, 41 poglavlja u monografijama i predstavio je preko 100 radova na domaćim i međunarodnim konferencijama. Njegova istraživanja značajno su doprinela razvoju softverskih rešenja, posebno u oblasti bioinženjeringa, a vodi i formiranje Centra za bioinženjering na Fakultetu inženjerskih nauka. Nastojeće kaže da rad Fonda za nauku poboljša kroz međunarodne projekte. Tu pre svega mislim da se eventualno naprave i neki oblici saradnje sa međunarodnim fondacijama, sličnim fondovima za nauku kao što je Evropski fond, kao što su možda kineski fond, američki fond i neki drugi fondovi nauke koji takođe imaju veoma ozbiljna sredstva za istraživanje. Zatim bih razmotrio na neki način i verovatno uključivanje privrede u sve to, ne samo kod nas, nego možda i van naše zemlje u regionu, i naravno ono što je najbitnije u stvari ta fundamentalna istraživanja, da zaista dobiju na neki način i satisfakciju, odnosno ljudi koji se bave tim istraživanjima da dobiju satisfakciju. Profesor Filipović je također proveo značajno vreme na Harvard univerzitetu u Bostonu, gde je između 2003. i 2012. godine radio na projektima iz oblasti bioinženjeringa. Njegova posvećenost nauci i inovacijama prepoznata je i kroz brojne nagrade, uključujući priznanje kapetan Miša Anastasijević za podsticanje razvoja naučno-istraživačke delatnosti u Republici Srbiji 2020. godine. Inače, izbori za novog rektora su raspisani i oni bi trebalo da se održe u septembru. U međuvremenu, profesor Filipović će podneti ostavku na funkciju rektora Kragujevačkog univerziteta, a vršilac dužnosti rektora obavljaće tu funkciju do izbora novog.